Hvala vam svima što ste došli još jednu subotu da pokažemo da smo grad koji pamti, beleži i reaguje. Tim povodom napravili smo spisak datuma i nekih dešavanja koji su usko vezani za naš život i koegzistenciju ovde. Želim da vam ovom prilikom pročitam koji su to datumi i šta se dešavalo. Pa vi vidite koliko se vi u stvari sećate, a koliko nam je potreban ovakav neki podsjetnik. 12. maja Patrijarh je nazvao žene jadnicama i bedom jednom. 16. maja počeli su protesti i blokade poljoprivrednika u Srbiji. 19. maja sekretar vlade Srbije Novak Nedić predvodio je batinaše koji su pretili poljoprivrednicima. 21. maj, svedočenje roditelja iz Ribnikara o sprovođenju bizarne muzikoterapije koju je odobrilo Ministarstvo zdravlja u školi neposredno nakon tragedije koja se desila. Vreme uoči 26. maja, pritisci na zaposlene u javnim ustanovama i preduzećima i njihovo ucenjivanje da dođu na Vučićev miting Srbija nade. 30. maja, Momčilo Vučković, 43 godine, preminuje usled fatalne povrede zadobijene u autobusu na putu za miting Srbija nade. 6. jun, iznenadni i nenajavljeni prekid nastave u Srbiji. 12. jun, Vučić fotošopiranjem lažirao upisivanje u knjigu žalosti u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar. 13. jun, pretnje glumcima i njihovoj deci zbog učestvovanja u protestima. 14. juna, SNS aktivista je davio dečaka u Batajnici. Od 12. do 18. juna, nereagovanja nadležnih tokom poplava, građani prepušteni sami sebi. Vanredna situacija u 56 opština. 16. jun, svedočenje inspektora Mitića o direktnoj umešanosti Gašića u proizvodnju marihuane na plantaži u Jovanjici. 17. jun, puštanje na slobodu Predraga Koluvije, vlasnika Jovanjice, dan nakon svedočenja inspektora Mitića. 29. jun, Martinović u Skupštini targetirao studenta Pavla Cicvarića iz Užica i iznosio neistine i poluistine o njemu i njegovoj porodici. 5. jula, Martinović vređao ljude koji nemaju decu na sednici Narodne skupštine. Targetirao je mladog aktivistu Ivana Bjelića iz Požege i iznosio neistine o njemu. 6. jul, Noa Milivojev, 18 godina, pronađena mrtva 3 nedelje nakon prijavljenog nestanka. Od 3. maja do danas još 7 žene i devojaka je ubijeno u partnerskom i porodičnom nasilju. To je ukupno 21 žena od početka godine. 6. jula, dečak od 14 godina iz puške usmrtio brata od 12 godina u okolini Mladenovca. Ako niste mogli da se setite svega, imate zapisano, dobit ćete svi ovaj papir. Ali je suština od toga da moramo da pamtimo, da beležimo i da reagujemo. Ovo je naš skup ovde, to je reakcija na sve ovo iščitano. Hvala vam svima što ste došli. Idemo da prošetamo, da na taj način iskažemo svoje nezadovoljstvo. Cool.
Vučići! Uživaj i trebni, kažu.